Da je jedno pitanje koje često postavljamo onako na svakom javnom mestu i svuda, kaže, a zašto se ne družimo danas kao nekada? Zašto ne posjećujemo javne manifestacije? Pa uvek stoji ono opravdanje, nemamo para, pa nije samo to da se ode, potrebno je posle toga da se sedne, pa koliko ću, ajde jedna karta, toliko košta, pa dve, tri karte, zašto ne posjećujemo koncerte, javne manifestacije? Pa i sinoć, Između ostalog pričamo slava, dobro je kad se kad se ide na slave, kad se vode razgovor, između ostalog otvore se mnoga pitanja, mnoge teme, pa sa sinoć ču između ostalog jedno pitanje, koliko smo sami sebi učinili da taj društveni život unapredimo, da bude zanimljiviji. posjećamo kada smo posljednji put otišli u pozorište, kada smo posljednji put otišli u bioskop, a bilo je i besplatnih premijera bilo je i zaista predstava sa simbolišnim cenama ulaznice, bilo je mnogo događaja u gradu, a ponovo ne iskoristimo nekako tu šansu. E, ja mislim da ćemo ovu koja počinje od večera te kako iskoristiti. Nema više odbrojavanja, kako sam to narednih minulih dana govorio. City Fest, festival dokumentarnog filma i muzike, startuje večeras i sve je fraj, ali tako, Olivere Paunoviću, direktoru festivala. Dobro jutro. Dobro jutro. U vama i vašim gledalcima. Tako, sve je besplatno, potpuno besplatno, tri dana festivala. Znači, pitanje je dobre volje. Da li želimo? Da, tako, tako? tako je. Svako nije... ko želi može da dođe i da, da uživo u jednom prelepom programu. Velika sala doma, doma vojske. Velika sala doma vojske. Ima puno mesta, preko 800 mesta ima. Uh, imamo, uh, kao što sam rekao, tri dana uh, jedan predivan program. Program ide iz dva dela. Od 17 do 19 časova je filmski program, a od 20 časova je muzički program. Znači, sat vremena se pravi pauza od 19 do 20 i onda kreće i muzički program. Za, za filmski program ulaz je potpuno slobodan, znači svako ko želi može da dođe da gleda, a za a, koncerte ljudi moraju da imaju kartu. Karta se podiže u a, City Marketing centru, prvomajska broj 2, znači gde su niške vesti tu se karte podižu, danas do 16 časova. E, to da pojasnimo još jednom. Da. Dakle, znamo gde da je Gavrilović, sada je tu magneta rezonanca. Yes, dakle, gde yes. je bio Gavrilović, odmah do Gavrilovića, vrata do vrata. Dakle, Jel dakle, tako, tu je dakle, City Marketing Center, dakle. odnosno Niški Vesti. Znači, još vestije. jednom, prvomajska broj 2, danas od 8 do 16 časova. Svako ko želi da dođe, reći ćemo kasnije koji je program festivala, može da dođe i da podigne kartu. Ali oni koji ne stignu da dođu i da podignu kartu, mogu slobodno da dođu i e, posla u domu vojske i da kažu ne, nismo uspeli da, da dođemo po kartu i da dođu i da gledaju opet. Znači, stvarno nije problem jer je festival... Sad, naravno, e, karta je bitna da bi mogu da sedneš, ali oni koji nemaju kartu možda će moći da stoji ili možda neko ne dođe koji je uzao kartu pa može redari koji su tu da, da nađu mesto i da... da... Ali je sa kartom sigurno imaš svoje mesto, tako ali tako? Tako je, tako je. Tako to je što se tiče ovog drugog dela programa, znači muzičkog programa, a prvi deo programa, kažem, potpuno slobodan ulaz, od 17 časova danas kreće film uh, manastir, o manastiru Kumanica, to je žensko veče. Da se razumemo. Pa možemo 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 slobodno tako da kažemo. Tako mi je riste stri. Jeste, jeste, jeste jer je uh, reditelj tog filma Branka Bešević Gajić jedna fenomenalna Uh, moja draga koleginica uh, i, i tvoja, naravno, uh, ona je Beograđanka i stvarno radi fenomenalne filmove. Među ostalog i njen film uh, o Žarku Lauševiću, Lauš, već je sutra na festivalu programa, tako da uh, ona ima dva filma. Znači, danas u 17 časova o manastiru uh, Kumanica i već od 18 časova trnje lovorike Olge Ilić, uh, Jelene Stojiljković, naše Nišlike, rediteljke, Tako da, Stojanović, da, ona, ona će također biti tu i to su dva filma koja kreće, jedan u 17, jedan u 18 časova. Nakon toga pravi se pauza sat vremena, u 20 časova je svečano otvaranje i program od 20 časova, to je kompletan festival, otvara naša poznata glumica Lidija Vukićević, Uh, tako da, eto, prilike, pošto Lidija stvarno dugo nije bila u našem gradu i nije imala prilike da, da, da se pojavi na nekom uh, glumačkom ostvarenju, sada se polako vraća opet i u filmove i u predstave. Već 27.12. Uh, 27, 27 27. Lidija Vukićević ima svoju predstavu u Domu vojske. Uh, predstava se zove Čekajući ministra znači novogodišnja predstava, ali eto ona, ona danas dolazi u Nišu povodom festivala i ona svečano otvara festival. I nakon toga, posle naravno dodele nagrada za prvo veče, ljudi koji su dobili nagrade što se tiče filmova, onda kreće program, jedan veliki koncert Zorane Pavić i Balkan Soul Benda, Zorana Pavić, znamo svi, je fenomenalna pevačica rođaka ili sestra našeg reditelja i producenta i glumca Dragana Bjelogrlića. Tako da znamo da je i sa kojom i sa, sa Bjelom pevala onu pesmu nekako s proljeća. I, I stvarno ima mnogo dobar program i ona će ubaciti dosta filmske muzike. Tako da ćemo imati prilike da neki sat i po vremena uživamo to to u jednom pravom koncertu. I dugo je nismo li, Nismo je dugo vidli. Ona je bila pre e, možda dve godine s jednom predstavom obdu u Nišu, pošto se oprobavaju tim glumačkim vodama. To je što se tiče prvog dana festivala. Već drugi dan festivala a, meni posebno drag <laughs> i drugi i treći dan. Zašto? Zato što a, film a, Kude je taj Niš u mojoj produkciji, a, reditelja Vladimira Ristića, otvara drugi dan festivala o našem poznatom boemu i muzičaru sa palilule Živojinu Isakoviću Čokali. Znači, od sedamne časova svi oni koji nisu vidjeli film na filmskim susretima, ja ih pozivam da dođu potpuno besplatno da gledaju bioskopsku premijeru filma u Domu vojske o Čokali. Znači, eto, prilike da, da vide i da, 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 da čuju zašto je on bitan lik našeg grada i zašto je bitan lik palilule. A, jedna fenomenalna priča o, o, o tom čoveku. A nakon toga, a, čim se završi taj film, kreće film također jedan predivan film o Žarku Lauševiću. Ja sam imao prilike da ga gledam na filmskim susretima pre jedno 3-4 godine, uh -huh. možda i 5. Tako da a, je i to film Branki Bešević-Gajić, to je o životu, kompletnom životu a, Žarka Lauševića, ali čak i o tome a, kompletna jedna priča o, o, o tom njegovom, da kažem po znacima navoda, stradanju u glumačkom svetu posle onoga što se desilo njemu dole u Crnoj gori i odlaz, odlazak u Americi. Čak su tu i akteri u filmu uključeni, oni koji su imali naravno s njim sukob u Crnoj gori, tako da, da, da je autorka uključila i jednu i drugu stranu. Tako da su je, je zvukali, mnogo je, mnogo je dobar film, znači fenomenalan je film. I nakon toga, od 20 časova također, jedna, jedna kabare predstava, znači opet muzička predstava je u pitanju. To je predstava koju su ranije radili Tanja Bošković i Rade Marijanović, glumci. Ovog puta je tu Mina Lazarević umjesto Tanje Bošković i Rade Marijanović. Tako da od 20 časova i zapravo od 20 časova kreće taj drugi deo programa. I treći dan festivala, Treći dan festivala imamo također dva filma. Prvi film od 17 časova reditelja Slađena Stojanovića iz Vranja. Film se zove Trifun bombaš o čoveku koji pokušava da očisti NATO bombu u svom dvorištu. Jedna stvarno isto lepa i zanimljiva priča. I nakon toga film Obećanje Željka Mirkovića, našeg također poznatog reditelja, također Nišlije, koji je to, sada njegovi filmovi stvarno su dokumentarni filmovi u vrhu, u vrhu svetske produkcije. Čak jedan njegov film konkuriše za Oscara, tako da stvarno sam ponosan i srećan da smo uspjeli jedan njegov film da dobijemo, da, da, da bude prikazan u Nišu. I nakon toga, kad se sve to završi, svečano zatvaranje, ja bih rekao otvaranje, opet jedno, a to je 50 godina početka Lutajućih srca, jedan prelep koncert sa njihovim gostima, Koncert kreće od 20 časova u nedelju, 24. Znači, grupa Lutoviće srca i nakon završetka koncerta puštamo film o Lutovićim srcima. Eto, prilike da ljudi uživaju u tri dana potpuno besplatnog programa. Da, evo kadrova iz Tilo na lutećim srcima. E, da. Brojni akteri su prisutni u tom jest, filmu. Kako je samo interesovanje jest. jest. Čolića, Kornelija, Kovača, tako, Strđena, Marijanovića tako, i tako, tako dalje. Tako je, tako je. Fenomenalne, i fenomenalne ekipa. A i oni su nekako naši. Yes, i, i yes, Znamo se dobro. Yes. I traju traju. Svih Pa eto, 50 godina, to je, to, to, to je stvarno godina. istorija. I ja, ja kažem da su to žive legende koje šetaju u našem gradu. Mi možda i ne znamo. Mlađe generacije mnoge i ne poznaju te ljude. Znaju ih iz posla koji, koji rade sada trenutno. To je spomenka je sad u penziji. Ona je, ona je bila nastavnica ili profesorka muzičkog. Mika je voditelj i dan danas na, na Belami televiziji, ali ljudi ih znaju sada kroz ovaj posao. Mika tj. Tambora, Subotom, on tambora, joj, tako, najprisutni tako je najprisutniji. Tako je. I Minja. da. I minja. A, tu je i, kao, kao sada treći član vlada Crno Marković, Crno -Marković. Ko, koji je fenomenalan također, koji ima fenomenalan glas, koji je fenomenalno peva, koji je svestran umetnik, koji fenomenalno slika. Znači, čak evo sad su njegove fotografije, mnogi ljudi ne znaju, njegove fotografije su u Japanu na, na, na nekoj izložbi. Znači, čovek je stvarno svestran. To je jedna fenomenalna ekipa ljudi koji gde sam ja stvarno ponosno što sam te ljude upoznao i na neki način napravio jednu priču o njima i siguran sam da ta priča neće nikada otići u zaborav. Sjajno, ali se to zaista lepo zvuči. Dakle, danas, sutra i preko sutra, odnosno večeras, od 17 sati, projekcija dokumentarnih filmova, još jednom kažemo da je dobro da u gradu postoje ovakvi programi, hvala zbog toga, ovaj, u ime Nišlija, da imamo mogućnost, iako potrebna je samo dobra volja, Tako. mala organizacija je dobra i puno znači odlazak, Ono celodnevni boravak, malte ne, dva filma plus koncert. Da, ima, ima sad vremena pauza, znači nakon toga ljudi mogu da se odmore, i malo popiju kaficu, soki nastave nakon toga na koncert. Znači stvarno svako ko je slobodan i ko želi, eto, dobrodošao petak, subota i nedelja, od 17 časova filmovi do 19 i od 20 časova ovaj drugi deo muzičkog programa. Ono što trebam da napomenem i bitno je da napomenem samo kratko da je pokrovitelj festivala Grad Niš, i Kancelarija za mlade grada Niša i organizator festivala je City Marketing Center zajedno s udruženjem građana Navisus. Tako da, eto, to, to, je, to je program koji, evo, već druga godina za redom ide. Prošle godine je bio na amfiteatru u, u oči dana mladih, potpuno takođe, besplatno, tri dana je trajao za sve one koji su šetali amfiteatrom i mogli da uživaju. Sjetimo se da je bio film o Desimiru Stanoviću desku, Život i mjuzikl i nakon toga njegov koncert. A, a evo ove godine smo se ipak odlučili da to bude dom vojske, da to bude pri kraju godine kao poklon građanima ništa. E dobro li, tako je počeo otprilike i sajma automobila. Tako je počeo. Pa da. tako je počeo i Nišvil, baš u domu Jestu. vojske. A gde je danas? Da, da, da. Kako su to je ambicije i planovi? Tak. Ja znam da ti ono temeljno radiš, ne, ne, ne maštaš odmah o kulama i gradovima i velikom da, festivalu koji će da, da od crvenom tepihu o svim tim stvarima, ali znam da ideš korak po korak, Kakva to je ambicije kada je reč o ovom festivalu, ovo je početak i ovo ovako dobro zvuči, ali znajući tebi i tvoje saradnike, neće se zadovoljiti tim. Mi smo pre nekoliko godina počeli da radimo dokumentarne filmove. Isključivo su dokumentarni filmovi vezani za građane Niša ili za neke bitne ličnosti našeg grada. A, na osnovu toga ja sam počeo da učestvujem sa svojim filmovima na raznim na raznim uh, festivalima uh, dokumentarnih filmova po Srbiji. Pa sam učestvovao na festivalu muzičkog filma Dokan Ritam u Beogradu gde je bio moj film Hippie Dolina. Pa sam učestvovao na festivalu takođe dokumentarnog filma u Beogradu gde smo prekazali film Lutujuće srca, uh, film o Nišu, film o starom Nišu i sve ono što je radila naša produkcija. Novi Sad, Subotica. Sad smo pozvani da učestvimo sa filmom o Draganu Panteliću, koji će sljedeće godine biti premijerno prikazano u Nišu na filmskim susretima, na festivalu sportskog filma na Zlatiboru. Znači, festivali dokumentarnih filmova postoje svuda u Srbiji. U Nišu, nažalost, nisu do sada postojali. Mi smo prošle godine krenuli festival dokumentarnog filma. Žalostno je to što naši ljudi u Srbiji još nemaju kulturu gledanja dokumentarnog filma. Ali a, to su tako dobri a, filmovi, tako mogu ljude da podbude na neke stvari u životu, nešto novo da urade za sebe, da možda čuju neke novine ili bilo šta. Tako da moja ideja je da to traje, a da bi trajalo i da bi nekako naveo ljude da gledaju dokumentarne filmove, mi smo u okviru tog festivala napravili i da to bude muzički program. Znači, pored dokumentarnog filma, on ima mogućnost da uživaju u jednom programu drugom, pa da spoji a, i, i lepo i korisno. Zato smo i nazvali sam festival Druga strana filma. Svaki film ima i svoju muziku. Tako da mi filmove uglavnom pamtimo uh, i po dobroj muzici. Setimo se filma Ko to tamo peva, uh, onda Maratonci nacionalna trče... Klasa. Nacionalna klasa. I dan danas na radiju stanicama slušamo Maratonci da. trče počasni krug i tako dalje, i tako dalje. Tako da uh, sve su to filmovi koje na neki način u našoj glavi se vrti i muzika iz tih filmova. Tako da sam ja teo da, ne, da, da, da napravim priču u Nišu, da ne bude to klasičan festival dokumentarno-muzičkog filma, tako da se vežemo, da sve sve to budu muzički filmovi. Ne, ajde da napravimo festival dokumentarnog filma i muzike, pa da muzika bude posebno, a festival može da bude i sportski film, i igrani, i dokumentarni, i bilo što. Lepo. Puno uspeha. Hvala ti puno. I neka sve bude onako kako ste planirali. Hvala, Hvala ti Ali. puno. Vidit ćemo se večeras, možda zdravlje, lisa. sutra. Jedan dan, sigurno. Malo muzika, kad će se Verino dovede, Oli? <laughs> <A>. Biće i to. <tokajim> A biće jedno dan. Severina je na velikoj turneji, balkanskoj turneji, ono, hiljade i hiljade mladih i evo, jutra je jedan hit, kaže, popila, popila. Pa, mi je jako lepo i donosim neke odluke. <laughs> Uživajte u jednom od najnovih spotova Severine u trećem satu. Govorit ćemo o zanimljivom dešavanju u kući čaja kod Neše Travke. Srđan Lazarević iz Givarskog društva Niš, čovek koji obilazi divne planinske predeli i prikuplja gljive, bit će naš gost sa Nešom Travkom. Zatim eh, najavit ćemo i eh, susrete horova penzionera pokret, treći doba, još nešto organizuje za vikend. Na kraju Istrađan Radulović iz kickboksa klub Niš, onako govoriće o najsust best takmičenju, best fighting, jel tako? A, u Nišu koju je održao minulog vikenda i najaviće ovaj dešavanje vezana za kickboks. Pokušat ćemo da sve to stane u jedan sat. Budite sa nama sada, Severina.